Nena Derić potiče iz sportske porodice. Otaci i brat su mu se bavili rukometom, ali on je se opredelio za futbal. Prve futbolske korake napravio je u svom rodnom gradu. S obzirom da je futbol krenuo da trenira sa devet godina, negdje je logično bilo da to bude požiška sloga. Otac mi je bio rukometaš i brat. Ja sam krenuo ovaj na drugu stranu u fudbal sam počeo sam treniram fudbal i svidelo mi se fudbal u početku prvih možda jedno mjesec dana pošto sam bio mali sam igrao i na jednom treningu a, nije došao drugi golman i trener je pitao da li hoće neko da da brani ja sam podigo ruku i od tog trenutka sam a, počeo da branim i svidelo mi se a, pozicija golmanska i svakog dana sve više i više sam voleo i eto, tako sam i postao golman. U slogi je prošao sve selekcije, a 1999. godine postaje član prvog tima i brani za slogu sve do 2002. godine. Plavo-beli dres obukao je 45 puta i iz ovog perioda nosi vrlo lepe uspomene, jer je u slogi upravo započeo svoju i će se izuzetno uspešnu karijeru. Meni je to početak moje karijere i uvek se sećam tih uh, momenta kada sam uh, počinio i kada sam uh, pro prolazio kategorije sa momcima s kojima sam igrao, sa mojim trenerima prvim i to su veoma lepe uspomene i uh, sigurno da je sloga mi mnogo pomogla uh, da napravim rezultate što sam napravio u svojoj karijeri. Nenadova karijera polako kreće uzlaznom putanjom. Posle sloginog oblači dres radničkog, ali se vrlo brzo vraća plavo-belom dresu, ali ovoga puta staje na gol Ofk Beograda. Za pet godina koliko je bio član Beogradskog kluba menjao je sredinu pa je nastupao i za Mačvu, ali i za Borac i Čačka. Kvalitet ovog momka prvo prepoznaju Rusi da bi 2010. godine otišao u Kazahstan i opukao dresa stane čije boje i danas brani bio sam u Rusiji dve godine, dve godine sam bio u Rusiji ovaj, i posle sam prešao u Kazahstan i malo je sve to bilo za mene novo i zemlja i klubovi, ali ovaj bio sam u Almati u Kajratu godinu dana, imao sam dobru sezonu u Almati i prešao sam posle u mlad klub Astanu kako klub, tako i grad. Grad Astana je nov, grad napravljen i sad je glavni grad i klub je nov i za tako kratko vreme napravili smo velike uspehe sa klubom. San svakog sportiste jeste da postane reprezentativac, pa tako nenada nije zaobišla ni reprezentativna karijera. Od 2015. do 2018. godine nastupao je za reprezentaciju Kazakstana bio je stvarno sjajan osjećaj, pogotovo što ja kao stranac sam dobio privilegiju da branim za, za reprezentaciju Kazahstana i to je za mene veliki uspeh da, da me, što su me pozvali i to je sjajan osjećaj. Bio sam u reprezentaciji, i poslednog perioda morao sam da odustane jer sam morao da se posvetim svojom klubu jer je mnogo utakmica ima i evropski utakmici, domaće prvenstvo i reprezentacija, to bi bilo mnogo utakmica za mene, da kažem, u mojim godinama. Ovaj momak promenio je dosta klubova, samim tim i veliki broj trenera, ali po njegovim rečima svaki od njih imao je značajen uticaj na njegovu karijeru promenio sam i dosta klubova i trenera. Ja uvek sam gledao da od svakog trenera sam naučio nešto novo. Od, I od mog matičnog kluba gdje sam počeo sa trenerima do sada moga kluba što sam ostani. Svaki trener je za mene dobar i od svakog trenera ima da se nešto nauči novo. Sad iskreno ne bi nikoga odvajao jer stvarno od svakog trenera sam naučio nešto. Da bi neko postao uspešan sportista i ostavio traga u nekom sportu, mora se mnogo čega odreći. Nenad Erić je primjer da ako si uporan, odgovoran i ako nešto želiš, to možeš i da ostvariš. Biti kapiten jednog kluba nije mala stvar, ali ono što krasi ovog momka jeste njegova skromnost, što samo potvrđuje činjenicu da što si uspešniji, to si pristupačniji.